dobroveče, poštovani gledaoci, u Dnevniku objavljujemo. Predloženo određivanje jednomjesečnog pritvora Nihadu Sarajkiću, osumnjičenom za ubistvo Anela Krše u Sarajevu. U vlasništvu građana Bosne i Hercegovine su stotine hiljada komada ilegalnog oružja. Vrlo je lako, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u region, doći u posjed ilegalnog oružja. Dom naroda parlamenta Federacije BiH usvojio izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, čime penzioneri ostvaruju pravo na penziju iako povremeno rade. Predstavljeno idejno rješenje spomen obilježja civilnim žrtvama rata u kantonu Sarajevo. Potpisani ugovori za sanaciju klizišta na području 5 općina kantona Sarajevo. Današnjim potpisivanjem sporazuma radi se o nekih blizu milion konvertibilnih maraka. U kantonalnom sudu Sarajevo održano je ročište za određivanje pritvora Nihadu Sarajkiću osumnjičenom za ubistvo Anela Krše. Tužilaštvo je istaklo da u potpunosti ostaje kod prijedloga za određivanje jednomjesečnog pritvora i to zbog krivičnih djela ubistvo pri bezobzirnom i nasilničkom ponašanju i nedozvoljeno držanje oružja. Sud će donijeti odluku u zakonskom roku. Sarajkić je osumnjičen za ubistvo Anela Krše na Vilsonovom šetalištu u ponedjeljak, ispalivši 16 metaka. Nakon toga je pozvao policiju, sačekao ih i predao se. Obračuni, pucnjave i ubistva u Sarajevu postali su uobičajeni. Posljednji slučaj ubistva u Vilsonovom šetalištu uznemiruje građane jer se nerijetko ovdje nalaze i djeca. Jedan od ključnih problema je to što mnogi posjeduju nelegalno oružje. Građani traže reakciju nadležnih te pooštravanje zakonske legislative kada je riječ o posredovanju oružja. Dana 10.6. oko 16:50 operativni centar MUP-a kantona Sarajevo obaviješten je da je došlo do upotrebe vatrenog oružja u Vilsonovom šetalištu na području općine Centar. Ovo vatreno oružje koje je izuzeto tokom uviđaja jučer nije evidentirano kao oružje za koje je izdata dozvola. U vlasništvu građana Bosne i Hercegovine su stotine hiljada komada ilegalnog oružja. U najvećem broju slučajeva riječ je o formacijskom, izuzetno ubojitom vojnom oružju, upozorava predsjedavajući predstavničkog doma Federacije Bosne i Hercegovine Dragan Mijoković. Na današnjem crnom tržištu cijena jednog pištolja je oko 500 maraka. Vrlo je lako, ne samo u Bosni i Hercegovini, nego u region, doći u posjed ilegalnog oružja. To je svakako veliki problem. Taj problem se pokušavao riješiti kroz akcije žetva kada su raspisivane amnestije za one koji predaju to oružje. Koji je motiv nekom domaćinu, ja ću reći u Bosni i Hercegovini, bez obzira u kojem njenom kraju živio, koji ima ilegalno oružje, da ga preda? Zapaljiva retorika BiH političara kojom stvaraju nestabilnu političku atmosferu, argument je velikom broju građana da zadrže oružje, kaže Mijoković. No stručnjak za sigurnost Nedžad Ahatović ističe da je situacija u BiH entitetu Republika Srpska mnogo lošija, jer građani mogu kupiti izuzetno ubojito vojno oružje kao da kupuju lovačku pušku. Tamo apsolutno kriminalni krugovi jako lako dolaze do naoružanja bilo kojeg tipa, dakle, duge i kratke cijevi. Zato je potrebno pooštriti legislativu krivičnu koja tretira to područje. Jednostavno, sa povećanjem novčanih kazni i sa povećanjem zatvorskih kazni, ili recimo da se nalazak nelegalnog oružja tretira kao krivično djelo. Često se prozivaju pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo da trebaju bolje raditi, ali Ahatović je mišljenja da mora postojati državna strategija za rješavanje problema ilegalnog naoružanja. Ne može samo sve spasti na MUP kantona Sarajevo. Dakle, mora se to raditi sa državnog nivoa, sa entitetskog nivoa, da bi se onda na kantonalnom nivou to finaliziralo. Policija mora imati daleko veći opseg aktivnosti kad je u pitanju otkrivanje, nalaženje i traganje za onim preprodavačima nelegalnog oružja.
Dakle, tu se mora uključiti obaveštajni sektor, dakle MUP-a kantona Sarajevo, koji mora da pronađe na izvore, dakle, odakle oružje dolazi. Uglavnom oružje dolazi preko entitetske linije. Atmosfera sigurnosti je subjektivan osjećaj i potrebno je fokusirati se na objektivne okolnosti, kaže Ahatović. Ponavlja da je rješenje mnogo bolja zakonska legislativa koja mora biti pooštrena kada je u pitanju posjedovanje oružja. Policija entiteta Republika Srpska pozvala je na saslušanje u svojstvu osumnjičenog direktora Memorijalnog centra Srebrenica Emira Suljagića zbog ugrožavanja sigurnosti. Ovako postupa prema meni SNSD Dodik policija. Sutra moram u Zvornik na ispitivanje za ugrožavanje sigurnosti. Ovako policija bosanskih Srba tretira ne Srbe. Ne poznajem ni svog tužitelja. U međuvremenu pripadnici ove policijske stanice maltretiraju mene i ostale uposlenike Memorijalnog centra Srebrenica. Vodeći neslužbene istrage protiv nas, napisao je Suljagić na svom Twitter nalogu. U Sarajevu je počeo dvodnevni godišnji sastanak predstavnika Komisija za odbranu i sigurnost Parlamenta Jugoistočne Evrope. Učesnici razmatraju parlamentarni nadzor nad sektorom za odbranu i sigurnost te ulogu parlamentarne diplomatije u jačanju sigurnosti i mira u Jugoistočnoj Evropi. Predsjedavajući zajedničke Komisije za odbranu i sigurnost BiH Jasmin Imamović izjavio je da se taj sastanak ponovo održava u našoj zemlji nakon 7 godina, te da u njegovom radu još učestvuju parlamentarni odbori za odbranu iz Albanije, Hrvatske, Kosova, Sjeverne Makedonije i Srbije. Ovo je prilika da razmijenimo naše prakse, razmijenimo iskustva, pojačamo našu međusobnu saradnju. Ovakvi skupovi uvijek su prilika i za neophodno potrebnu harmonizaciju. Cilj današnjeg sastanka je da se pojačaju izgledi za povjerenjem, demokratijom i mirom u jugoistočnoj Evropi, između ostalog putem jačanja tijela zaduženih za parlamentarni nadzor, u nadi da će se stvoriti zamah ka jednoj trajnijoj platformi za parlamentarnu regionalnu saradnju. Predsjedavajući predsjedništva BiH Denis Bećirović je, govoreći na jučerašnjem samitu u Berlinu o temi obnova Ukrajine, pružio punu podršku otporu Ukrajine, te podsjetio da se naša država nakon ruske agresije pridružila stavovima Evropske unije u kojima se čvrsto iskazuje podrška Ukrajini. Kazao je da se naša zemlja uz pomoć saveznika oporavila i da smo spremni dijeliti naša iskustva postratnog oporavka s prijateljskom Ukrajinom. Ukoliko ne uđemo u sistem koji reguliše emisije ugljika u međunarodnoj trgovini, procjenjuje se da bi eventualni gubici za Bosnu i Hercegovinu iznosili oko 300 miliona maraka. Uoči tematske sjednice Zajedničke komisije za ekonomske reforme i razvoj Parlamentarne skupštine BiH pod nazivom Kuda ide energetski sektor u BiH, utjecaj mehanizma koji regulira emisije ugljika u međunarodnoj trgovini na ekonomiju BiH, rečeno je da je riječ o veoma važnoj emisiji za građane i privredu naše zemlje. Ovaj mehanizam predstavlja instrument Evropske unije za postavljanje pravedne cijene karbona emitiranog tokom proizvodnje koji ulaze u Evropsku uniju. Mehanizam stupa na snagu 1. januara 2026. godine. Imamo opciju da sav porez koji svakako moramo platiti za 5 industrija vrlo važnih u Bosni i Hercegovini ide u budžet Evropske unije, da sav porez koji svakako moramo platiti ide u budžet Bosne i Hercegovine ili da napravimo neki mehanizam u kojem ćemo u prelaznom periodu dio poreza uplaćivati u budžet Evropske unije, a dio poreza da ostaje u budžetu Bosne i Hercegovine i da se poslije koristi za razvojne svrhe i olakšanje privredi. U okviru te zelene ili cirkularne ekonomije imperativan i gorući problem koji će privredu izvozno orijentisanu Bosne i Hercegovine pogoditi jeste upravo CBAM i trgovina karbonskim otiskom, rekao bih. Gospođa Nermina je rekla da imamo vrlo jednostavnu dilemu i sada je do nas. U fokus te dileme samo treba da stavimo jednu jedinu riječ koja se tiče privrede Bosne i Hercegovine, i to je konkurentnost. Postoje neke mjere koje se mogu primijeniti kako bi zemlje imale olakšano primjenjivanje tih poreza, da bi zemlja lakše
mogla da podnese oporezivanje. Dom naroda Parlamenta Federacije BiH usvojio je izmjene i dopune Zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, čime se nastavlja rad na unapređenju prava penzionera i osiguravanju pravednog i transparentnog penzijskog sistema. A nakon toga veći dio zastupnika u Klubu Bošnjaka napustio je sjednicu. Kako je saopćeno iz Federalnog ministarstva rada i socijalne politike, usvojene izmjene prvenstveno imaju za cilj usklađivanje postojećih praksi sa pravnim okvirom te formalno priznanje prava penzionera u skladu sa odlukom Ustavnog suda. Iako je već omogućeno onima koji su ostvarili starosnu ili prijevremenu starosnu penziju ili bilo koju drugu osim one invalidske, odnosno gubitka radne sposobnosti, da ujedno rade i primaju penziju. Druga stvar koja se odnosi na gubitak radne sposobnosti, da pojasnim, osoba koja je tokom rada izgubila radnu sposobnost i stekla pravo na invalidsku penziju na osnovu gubitka radne sposobnosti, ona poslije toga prima invalidsku penziju, ali nema pravo da radi. Onkološki pacijenti i dalje u strahu i neizvjesnosti jer lijekova koji im život znače još uvijek nema. Nestašica citostatika dugogodišnji je problem s kojima se susreću osobe oboljele od karcinoma. Lijekova u zdravstvenim ustanovama nema, a nerijetko treba izdvojiti više desetina hiljada maraka. Amira Lukovac Banda je prije godinu dana saznala da ima karcinom. Nakon operacije saznaje da joj je potrebno 14 imunoterapija, jedna košta skoro 12.000 maraka. Osim što je skupa, ne nalazi se ni na jednoj listi. Amira kaže, onkološki pacijenti su prepušteni sami sebi. Kad dobijete rak, to zaista nije kraj. Vi se zaista možete izliječiti. Ali vi kad imate svugdje vrata zatvorna i kad vam je sve to ono imaginarno, kad vi ne možete, kad vi samo čujete tu cifru, znači jednostavno se sledite, A znate da imate šansu, itekako, ako dobijete tu imunoterapiju ili bilo koju drugu terapiju koju neki pacijent treba da dobije, ako je recimo na listi čekanja. Ova imunoterapija nije na listi čekanja, ona nije nigdje. Amira nema sredstava za kupovinu lijeka, pa uz pomoć dobrih ljudi prikuplja novčana sredstva. Smatra da problem treba rješavati na višim instancama. Smatram da se zaista mora podhitno promijeniti zakon i podhitno, jer ova imunoterapija koja meni zaista može spasiti život je pokazala odlične rezultate vani. I svi naši onkolozi znaju već unazad par godina za tu imunoterapiju i redovno su na svim tim stručnim simpozijima i seminarima i oni kad dođu, kad se meni moj onkolog obrati, on zna šta je za mene najbolji, ali nažalost on jednostavno nema srca da meni kaže ti trebaš tu terapiju, ali ti trebaš tu terapiju toliko da platiš. I onda se traže neke druge mogućnosti. To je strašno. Iz Kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu su nam rekli da su i dalje suočeni sa problemom nedostatka određenih lijekova za onkološke pacijente. Naglašavamo da Klinički centar Univerziteta u Sarajevu ne nabavlja citostatike, nego je nabavka i plaćanje ovih lijekova u nadležnosti Federalnog fonda zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine. Klinička apoteka KCUSA na osnovu zahtjeva klinika koje apliciraju onkološke lijekove dostavlja potrebe za citostaticima Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije, u čijoj je nadležnosti je sama nabavka citostatika. Zavod zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije nakon provedene procedure javne nabavke vrši kontinuiranu nabavku na osnovu potpisanih ugovora sa dobavljačima. Informisani smo da je, nažalost, do poremećaja u snabdjevanju došlo na globalnom tržištu lijekova. Ističemo da radimo sve što je u našoj moći da što prije prevaziđemo ovaj problem. Upit kada onkološki pacijenti mogu očekivati potrebne lijekove poslali smo i Zavodu zdravstvenog osiguranja i reosiguranja Federacije Bosne i Hercegovine, ali do emitovanja priloga odgovor nismo dobili. Gledate Dnevnik, u drugom dijelu objavljujemo. Obilježena 31 godina od ubistva 10 građana na mezarju Budakovići. U općinama Hadžići, Novi Grad, Iliđa, Vogošća i Ilijaš uskoro će biti izgrađeno 17 novi unificirani željezničkih stanica, saopćeno iz vlade kantona Sarajevo. Zvanično predstavljen novi trener fudbalskog kluba Željezničar, Denis Ćorić. Nisam trener koji će davati nekakve bombastične izjave, ali mogu slobodno reći da gledat ćete želju jednog čvrstog, borbenog.
Stranka demokratske akcije, Stranka za Bosnu i Hercegovinu i Demokratska fronta imaće zajedničke kandidate za načelnike u kantonu Sarajevo, potvrđeno je za TVSA iz SDA. Ovaj dogovor je rezultat višesedmičnih razgovora između kantonalnih delegacija ovih stranaka. U petak će biti održana zajednička konferencija za novinare na kojoj će javnosti biti predstavljeni detalji dogovora. Predstavnici Gradske uprave i Unije civilnih žrtava rata predstavili su idejno rješenje spomen obilježja civilnim žrtvama rata tokom opsade Sarajeva od 1992. do 1995. godine. Stručna komisija grada Sarajeva je nakon provedene konkursne procedure kao najbolje odabrala idejno rješenje autora Asmira Šabića i Zulejhe Šabić-Zatrić. Spomen obilježje ubijenim civilima u periodu opsade 1992. i 1995. godine imaće višestruku simboliku. Osim odavanja počasti žrtvama, bit će i podsjetnik na opsadu Sarajeva, ali i simbol prkosa, otpora i odbrane. Park, odnosno zelena površina pored opštine Centar u ulici Hamze Hume, bit će lokacija na kojoj će se nalaziti spomen obilježje svim civilnim žrtvama u kantonu Sarajevo. Blizu opštine su ubijene i prve civilne žrtve rata, na opštini Centar je jako stradalo puno civila, puno institucija i tako dalje. Spomen obilježje ima višestruku simboliku, ali prije svega služit će budućim generacijama kao podsjetnik na sve ono što se dešavalo u periodu višegodišnje opsade Sarajeva. Tokom opsade Sarajeva u periodu 1992. 1995. ubijeno je 11.541 građanin grada Sarajeva. Od tog broja je 5.564 civila, uključujući djecu. To spomen obilježje bit će nijemi svjedok jednog zla, jednog teškog vremena gdje su građani Sarajeva trpili razne torture, bez struje, bez vode, bez hrane, ali su bili, a smrt je vrebala iza svakog čoška. Idejno rješenje predstavlja svojevrstan spomenik Sarajevskoj ruži, te je usklađeno s aspekta prostora, ali i struke. Tako da smo u stvari željeli da stvorimo, da kreiramo obilježje koje ima neku vrstu suptilne monumentalnosti i da nije nekako izdvojeno iz svakodnevnog života građana, već da je mjesto koje služi za kontemplaciju, sjećanje, igru djece. Sarajevska ruža, koja je bila naša inspiracija za koncept, je u stvari dobila tu svoju treću dimenziju, gdje u ostatku ovoga, mimo ovoga centralnog monumentalnog dijela, imamo te raštrkane, razbacane latice ruže koje u stvari se pretvaraju u ovaj neki urbani mobilijar, odnosno klupe. Podršku u izgradnji spomen obilježja osim opštine Centar pružili su i gradska uprava kao i gradsko vijeće Sarajeva. Živimo u vremenu kada se pokušavaju izmijeniti historijske činjenice. Upravo ovaj spomenik staje na put i zaustavlja takve procese. Na ovaj način se borimo i nikada se ne smijemo umoriti od govorenja istine. Odnos prema svakoj žrtvi u ovom gradu, u kantonu, je ispit savjesti za svakog od nas. Mi radimo aktivno već 3 godine na ovom projektu i hvala Bogu napokon smo došli do činjenice da imamo jedno zaista lijepo idejno rješenje, da smo izvojevali potrebne dozvole što se tiče same lokacije i također tu želim se zahvaliti svim vijećnicima općinskog vijeća Centar. Na samom spomen obilježju nalazit će se i QR kod. Svi zainteresovani posjetioci moći će na taj način saznati više o agresiji ne samo na Sarajevo, već i čitavu Bosnu i Hercegovinu kao i o svim haškim presudama. Na današnji dan prije 31 godinu granata ispaljena s položaja Vojske Republike Srpske pala je na Mezarje Budaković i za vrijeme dženaze Fadili Karšić i ubila 10 Sarajlija. Članovi porodica, delegacije Unije civilnih žrtava rata kantona i grada Sarajeva, općine Stari Grad te učenici osnovne škole Mula Mustafa Bašeskija položili su cvijeće na spomen ploču na mjestu masakra i odali počast ubijenima. Potrebno je stalno govoriti o ovome kako se ovakav gnusan čin ne bi ponovio ni ovdje ni nigdje na svijetu. Ali bez obzira na prošlost, naša budućnost se mora graditi na ravnopravnosti svih naroda i građana, poručeno je.
15. jun je Međunarodni dan borbe protiv nasilja nad starijim osobama. U našem društvu je prisutna ova pojava, ali nije vidljiva. Osobe treće životne dobi kao jedna od najosjetljivijih grupa nerijetko trpe različite oblike nasilja. O ovoj temi je u Sarajevu organizovan skup, a učešće su uzeli stručnjaci i predstavnici vladinog i nevladinog sektora. Jedan od vidova nasilja je ekonomsko na način da starijim osobama najbliži srodnici koriste penziju ili ih na sličan način eksploatišu. Žrtve često i kada su svjesne toga ne traže načina da dobiju stručnu i institucionalnu pomoć. Kantonalna javna ustanova Porodično savjetovalište će formirati i mobilni tim da bi ušli u domove tih osoba, pružili im psihosocijalnu podršku te, ukoliko postoji, prepoznali nasilje. I obično je problematika ta njihova isključenost od ostalih članova porodice. A u slučaju da su uključeni da proživljavaju neko nasilje, oni vrlo često ne znaju ni prepoznat. Najčešće je to ekonomsko nasilje od bliskih članova obitelji. To je u stvari od same djece, od osoba treće životne dobi i od unuka. Tako da mi onda njih osnažimo, potičemo i danemo im jasne smjernice, u stvari uvijek uputimo i policiju, to je naša obaveza. Organizatori skupa poručuju da je važno suočiti se sa ovom pojavom i otvoreno razgovarati o njoj i načinima njenog suzbijanja. Većina osoba starije životne dobi koje doživljavaju nasilje, oni nasilje doživljavaju, nažalost, od članova svoje porodice, da li djece ili unuka, i tu je uvijek, naravno, stid, strah, ne samo od okoline, šta će okolina reći, nego od toga da te, da kažem, njihova djeca i unuci više neće ni brinuti o njima. Mi radimo već, recimo, projekat volontiranje starije za starije i dolazimo do onih koji su marginalizirani u smislu da su potpuno isključene. Za svaku stariju osobu najbolje okruženje treba biti dom. Često o nasilju ne žele govoriti ni starije osobe koje trpe, niti njihovi najbliži ili osobe koje brinu o njima, poručeno je sa skupa. U pet općina na području kantona Sarajevo, Novo Sarajevo, Iliđa, Hadžići, Vogošća i Ilijaš bit će sanirano ukupno 6 klizišta. Potvrđeno je današnjim potpisivanjem sporazuma o sufinansiranju projekta provođenja preventivnih mjera u ovoj oblasti. Blizu 1 milion maraka uz učešće lokalnih zajednica osigurali su Kantonalna uprava civilne zaštite i Zavod za izgradnju kantona Sarajevo. Nakon trogodišnjih radova u fazama, sada će sanacija klizišta Alića Gaj u Ilijašu biti u potpunosti završena. Radovi bi trebali biti okončani do jeseni. Nakon toga, ističe načelnik, na tom lokalitetu uslijedit će planska gradnja. Po regulacijnom planu je definisana individualna stambena gradnja i time, evo, 7 hektara površine, odnosno nekih 40 lokacija za izgradnju individualnih stambenih objekata ćemo dobiti realizacijom ovog ugovora. Jedna od općina s izraženim problemom klizišta je i Vogoša. Ovim sporazumom biće riješen dio problema na klizištu na Kobiljoj glavi te u mjesnoj zajednici Gora gdje će sanacija biti okončana. Radimo po analizi i po onim prioritetima koji su određeni od strane štaba i od strane struke. Kada je pitanje Koblja glava, radi se o dijelu jednog klizišta koji će se sanirati, a na naselju Gora se nalazi više tih klizišta. Ovo je jedno od potencijalnih tračaka gdje ćemo s ovim iznosom uspjeti završiti taj projekat. Posljednje 3 godine Kantonalna uprava civilne zaštite i Zavod udružuju sredstva za sanaciju klizišta u kantonu. Svake godine uputimo cirkularno pismo svim općinama da nam se obrate sa svojim zahtjevima i shodno tome dodjeljujemo određena sredstva. Što se tiče sredstava koja su izdvojena u današnjim potpisivanjem sporazuma, radi se o nekih blizu 1 milion konvertibilnih maraka. Zavod za izgradnju je na osnovu općinskih zahtjeva detektovanih klizišta napravio selekciju klizišta koja su ili bila u prethodnim godinama započeta ili neka nova koja su se desila u prethodnih godinu dana. Ključni uvjet za sanaciju klizišta je izrađena projektna dokumentacija. Zato je još jednom upućen poziv lokalnim zajednicama da taj posao obave na vrijeme. Novac je gotovo najmanji problem, poručuje nadležni ministar i komandant štaba civilne zaštite kantona Sarajevo. U kantonu Sarajevo, a generalno u federaciji, postoji jedan, da ga nazovemo tako, prazni vakum koji se tiče rješavanja ovog problema. Ovdje treba napomenuti da su ovo najsloženiji projekti koji se u prostoru rade sa vrlo zahtjevnim kako projektovanjem, tako i izvođenjem. I ta neka opšta građevinska operativa nije baš navikla da radi ovako složene poslove. Tako da u cjelokupnom
sistemu jako je kompleksno ovo pitanje. Ali, zaključuje Bošnjak, ova problematika neće biti prepuštena slučaju. Vlada je formirala interresornu grupu koja radi na uredbi o klizištima. Uz opći pravni okvir, zaočekivati je efikasniju realizaciju. Ministar komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i zaštite okoliša kantona Sarajevo Bojan Bošnjak i načelnik općine Vogošća Migdad Hasanović potpisali su sporazum o finansiranju projekta izmještanja cjevovoda na lokalitetu planiranog kružnog toka na cesti M17 u naselju Kobilja Glava. Ministar Bošnjak navodi da je napravljen elaborat te dobivena saglasnost preduzeća Vodovod i kanalizacija. Dodaje kako je riječ o vrlo frekventnoj putnoj dionici kojoj prema projekcijama svaki dan saobraća oko 20.000 vozila. Ovo će ubrzati saobraćaj i povećati sigurnost i komunikaciju na ovoj dionici, istakao je načelnik Hasanović. Ukupna investicija će iznositi više od 1 000 000 maraka. Slijedi potpisivanje sporazuma sa cestama Federacije BiH. Ističe kako bi do kraja ovog mjeseca trebalo da bude raspisan javni poziv za izbor izvođača radova. U općinama Hadžići, Novi Grad, Iliđa, Vogošća i Ilijaš uskoro će biti izgrađeno 17 novih unificiranih željezničkih stanica, saopćeno je iz vlade kantona Sarajevo. Kako su objasnili, planirana je izgradnja novih nadkrivenih stanica tamo gdje tehnički i sigurnosni uvjeti to dozvoljavaju, te peroni između kolosijeka kao druga opcija na lokacijama gdje zbog tehničkih razloga nije moguće graditi nadkrivene stanice. U pojedinim slučajevima radit će se rekonstrukcija i asfaltiranje postojećih stanica. Projektom će biti obuhvaćeno uređenje pristupnih puteva, rasvjeta, prelaznice preko kolosijeka te parking prostori. Nakon što je prije 2 dana fudbalski klub Željezničar imenovao novog sportskog direktora Elvira Rahimića, danas je zvanično predstavljen novi šef stručnog štaba. Riječ je o Denisu Ćoriću, bivšem treneru Posušja, koji je na kraju sezone proglašen i za najboljeg trenera u Premier ligi BiH. Ćorić na Grbavicu stiže nakon jako uspješne epizode na klupi Posušja, s kojom je sezonu završio na visokom 5. mjestu. Ćorić je s fudbalskim klubom Željezničar potpisao ugovor na godinu dana uz opciju automatskog produženja na još jednu. Kad sam ulazio ovdje u plavi salon, osjetio sam energiju, želju, ali isto tako vidi se o kakvom se klubu radi i to je jedna velika odgovornost, ne samo za mene, nego i ljudi oko mene. Kad sam dolazio ovdje sa ekipama da igram protiv Želje, rekao sam dečkima, uživajte u atmosferi, uživajte u svemu ovome. Tako želim i evo sada navijačima Želje da uživaju svemu, da dolaze s osmijehom na stadion. Na klupi Željezničara Ćorić je naslijedio iskusnog Dinu Đurbuzovića, koji u finišu sezone digao plave iz ponora i ostavio ih u elitnom rangu BH nogometa. Navijači od novog trenera svakako očekuju bolju igru i naravno borbu za najviši plasman u najelitnijem rangu BH fudbala. Nisam trener koji će davati nekakve bombastične izjave, ali mogu slobodno reći da gledat ćete Želju jednog čvrstog, borbenog, sa puno htjenja, želje, svaki trening, svaku utakmicu, jer ovaj klub, ovi navijači to zaslužuju i budite sigurni da će biti tako. Osim Posušja, koji je trenirao 2 mandata, Ćorić je u trenerskoj karijeri vodio ekipe Goška te Širokog Brijega. Uskoro će biti i poznato kada će novi šef stručnog štaba izvršiti prozivku nogometaša Željezničara za početak priprema za narednu sezonu, u kojoj se klub planira vratiti u vrh BH nogometa i borbu za Evropu. Fudbalski klub Sarajevo objavio je da Simon Rožman zvanično više nije trener ovog tima. Saradnja je raskinuta sporazumno sa dosadašnjim trenerom Rožmanom i njegovim stručnim štabom. Odluka je donesena na Rožmanovu inicijativu te nakon analize ostvarenih rezultata, ambicija i planova kluba saopćeno je izbor do kluba. U zvaničnom saopćenju dodali su i da aktivno rade na izboru novog trenera. Kao mogući nasljednici Rožmana su posljednjih dana nezvanično spominju Meho Kodro, Husrev Musemić i Safet Sušić. Poštovani gledaoci, Dnevnik je završen. Hvala vam na pažnji i doviđenja.